إذا كنت تريد أن تكون على مذهب السلف تعلم مذهب السلف وما هم عليه. Sljedeći hadis koji već ulazimo u drugu temu, an Abdullah ibn Umar, ana Umar ibn al-Khattab radijallahu anhu qal, od Abdullah ibn Umar se prenosi da je Umar radijallahu anhu rekao: ja Rasulallah, e yarqudu ahaduna wa huwa junub. Pitao je Omer radijallahu anhu poslanika, sada kaže: Allahu poslaniće, ima li smetnje da spava, da legne spavat neko od nas, a on je u stanju džunubluka? Kale naam, idha tavadda'e ahadukum fel jarkud. Da, kaže. Znači, nema smetnje. Kada neko, idha tavadda'e, kada neko, znači, idha tavadda'e, kada abdesti neko od vas, neka spava. Znači, u stanju džunubluka neka abdesti i neka legne. To je tekst hadisa. Šta je ovdje bitno ovdje? Da je dodato abdest. Znači, često se dešava, hadis govori o tome, da se često u stvari dešava da osoba pred spavanje bude džunup. Pa je onda došla to, ta nejasnoća, da li je dozvoljeno u stanju džunupu kada osoba legne. Ili mora se okupati, pa tek mora uzeti gusu pa leći. I zbog toga Omer radijallahu anhu pitao poslanika sallallahu alejhi ve sellem, kada neko bude, kada bude u stanju džunubluka u početku noći, ima li smetnje da legne u stanju džunubluka, odnosno kad se poslije probudi ujutro pred sabah ili na kijamu lejl, da tada uzme gusul. Pa mu je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem da nema u tome smetnje, s tim da umanji džunubluk čime? Sa abdestom. Da umanji džunubluk sa abdestom. Kojim abdestom? Abdestom koji se uzima klasičnim abdestom. Znači uzme abdest pa onda legne. Tako je došlo u hadisu. Odmah ovdje da ne zaboravim da naglasim, iz ovog se ne može zaključivati, nije ispravno da se zaključi da je ženama koje su u stanju hajza i nifasa propisano uzimati abdest da bi ublažavale svoju nečistoću ili svoj džunubluk zbog hajza i nifasa. Ovo je neko proširio i raširilo se među sestrama i smatraju da je analogno ovome ovdje pred spavanje da se uzme abdest, da analogno tome žena koja kao stanju hajza i nifasa da uzme abdest, da umanji svoju nečistoću u prenesenom značenju, nečistoću zbog hajza i nifasa. Za tako nešto nema dokaza. Ovo je specifikacija za spavanje. Nije rečeno ovdje da se uzme abdest u toku dana, ako se niš odmah kupati, uzmi abdest. Budi stalno pa abdestom dok ne uzmiš gusu. Ne, nego samo pred spavanje da se uzme abdest. Doći vam poslije ovdje, ili nije spomenuto, da, znači uglavnom s ovim hadisom se dokazuje dozvola spavanja u stanju džunubluka, s tim da je mustehab po većini učenjaka, mustehab da se uzme gusul. Znači nije vađib. Nije vađib, nego mustehab. Ima hadisa kojim se dokazuje, u tom hadisu ima određene slabosti, s tim da ga skupnom hadisa diže na stepen prihvatljivog hadisa, u kojem je došlo navedeno da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem legao bez abdesta, bio u stanju džunubluka, legao bez abdesta. Uglavnom, ovo ovdje što je došlo, nekoliko hadisa je došlo, u hadisa Buhari i Muslima, to da osoba u stanju džunubluka nema smetnje da legne, ali da prije toga uzme abdest. S tim da, znači, ispravno, znači, ima većina učenjaka da je to mustehab, a ne vađib. Znači, osoba nije grešna ako ne bi uzela abdest, ako bi legla bez abdesta. Znači, nima u tome grijeha i nima u tome smetnje. Dobro. Kaže Abdullah Besank, potpunije je da osoba prije spavanja u stanju džunubluka da uzme gusul. Zašto kaže? Zato što je iktifa bil vudu ruhsa. Zato kaže što je, kaže, ono što je došla smjernica od poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da uzme abdest pa legne, da je tu stvar vid olakšice. Ako je to, kaže, vid olakšice, onda je bolje izbjegavati to stanje pa uzeti gusul i reći, znači, nakon uzimanja gusula. Također hadis ukazuje na propisanost uzma abdesta prije, znači ono stanja kada je mustehab uzimati abdest, ono je poznata stanja, jedno stanje je to, znači, da se uzme abdest prije spavanja u stanju džunubluka ako osoba nije uzela gusul.
Druga skupina učenjaka dokazuje da je mekruh, da je mekruh leći u stanju džulubuka bez gusula, da se ne uzme gusul. Da je mekruh leći, znači, i bez gusula i bez abdesta. Da je mekruh leći i spavati. Dobro, ima smisla mekruh, da se kaže da je mekruh, znači nije grijeh, nema grijeha, nije haram. Dobro. Sljedeći hadis. Inna l-islama bada gariban. إنما دعوة إسلامية